Išli smo jednom, Sidran i ja, u rudnik, spustili se dolje u utrobu zemlje. Danas iz te zemlje izlaze na zemlju rudari da dignu glas protiv onih koji potkopavaju zemlju i naravno s pravom da traže svoju paru i pravdu na zemlji. Danas smo svi ovdje sa jednim ciljem, a to je svi zajedno da se izborimo za poštivanje kolektivnog ugovora. Rudari, naši komrati, naša braća, rudari rudnika Mrkog uglja Zenica u Zenici moraju dobiti zarađene plate. Sve ostalo je drugi par opanaka, što bi naš narod rekao. Ovdje smo svi zajedno, svi koji jedan. Poštivanje kolektivnog ugovora je neupitno. Plate se moraju obezbijediti i nastaviti ono što je i početo, kad je tranzicija u pitanju. Ne ovakvoj tranziciji, nego tranziciji u kojoj uvežite staž, isplatite otpremnine i eto vama svi rudnici. Dakle, je tako? Drmaju milione, a ja drmam 500-600 maraka. Je to pravo? Nas nije. Nas ne interesuje ni musliman, ni Hrvat, ni Srbin. Nas interesuju pare, nas ne interesuje pare, nacija. Pare, ovo je sve nacističko. Fašisti. Ovo vi ste došli od ovde. Nemojte nas primorati da se moramo vratiti na protestni skup. Puno masovnije nego što je to danas. I nemojte nas uvesti u fazu gdje ćemo biti prisiljeni da počnemo ugrožavati dostignut nivo stabilnosti u drugim rudnicima uga u sastavu koncerna. Nismo juče prihvatili tu dinamiku i taj vremenski period koji je predstavljen, jer smatramo da je tim ljudima puno čekati još 20 do 30 dana. Kazali smo da zahtijevamo puno kraću dinamiku, puno kraći vremenski period. Ulazimo unutra da vidimo da li ima model za ponuditi, da je to dinamika i vremenski period da se početkom naredne sedmice, najkasnije do sredine naredne sedmice, vrši isplata plate za januar i februar. Izgleda da su ove stolice gore uklete, koji god dođu isto rade. Dusaju se uprsa oko neke demokratije, a u principu ljude koji su najčestitiji dio ovoga društva ne prihvataju da riješe njihove probleme koje su te stolice proizvele. Rudar nikad nije napravio ni jedan problem. Nekih je sramota, nekim je načast. Rudarski hljeb sa 7 kora, nije ovo na patelji za rat, ovo je, mi idemo pod zemlju. Evo ovo je danas pokazatelj da smo spremni na sve. Žao nam je ovog naroda po Sarajevu što im ometamo u svakodnevnom životu, ali nama ništa drugo ne preostaje. Moramo pokazati da smo jaki, da smo istrajni. Takvi smo bili 90. Čitav rat smo takvi bili, bit ćemo i dalje. Mi im popust nećemo, neovisno koja je politička opcija ovdje i koja, mi smo rudari. Konstatovali smo zajedno da proizvodnja u rudniku Mrkog ulja Zenica u prethodnom periodu nije bila na zadovoljavajućem nivou, ali smo kao vlada prihvatili kolektivni ugovor da se plate isplate, što ćemo svakako i uraditi. Odnose se na januar i februar. Budućnost Zenice za naredni period će odlučiti stručni tim. Mi smo dobili elaborat u toku jučerašnjeg dana od uprave rudnika Zenica. Stručni tim ga analizira i u narednih 15 dana ćemo saopštiti šta je to dalja budućnost rudnika Zenica. S tim da ćemo pokušati najmanji mogući period, odnosno broj dana, skrati da bismo mogli ljude koji treba da dobiju ovu platu da obradujemo da što prije imaju na svojim računima. Radnicima rudnika Mrkog uglja Zenica u Zenici se vrši isplata plate za januar i februar 2024. godine. Najkasnije u toku iduće sedmice. Sve mjere i radnje koje su trebale se poduzeti da bi se ovo usaglašeno rješenje realizovalo najkasnije do kraja iduće sedmice su poduzete i u fazi realizacije. Iz bilo kog razloga
da ne dođe do realizacije ovog usaglašenog, Sindikat radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine nema dilemu, uradit ćemo ono što smo najavili na početku ovog protestnog skupa. Najavljujemo novi masovni protestni skup.